Crna Gora i Makedonija očekuju od Evropske unije snažniju podršku i jasne putokaze za evropske integracije Zapadnog Balkana, saopšteno je danas posle susreta potpredsjednika vlada dve zemlje. Iz Podgorice Nebojša Redžić. Potpredsjednica crnogorske vlade Gordana Đurović posjetu makedonskog kolege vidi kao afirmaciju dobrih odnosa dvije zemlje. Ona je rekla da će Crna Gora, kada uskoro aplicira za članstvo, u Makedoniji imati dobrog partnera za razmjenu iskustava. I mi ovom prilikom pozivamo Evropsku uniju da na svojim skorim sastancima, na savjetu ministara, na samitu Evropske unije da zasluženo mjesto Zapadnom Balkanu i donese hrabro nekoliko važnih odluka kako bi naše države išle hrabrije u proces integracija. Potpredsjednik makedonske vlade Ivica Bocevski rekao je da je vrijeme za hrabre odluke u Europskoj uniji i da svaka od država Zapadnog Balkana treba da dobije jasan putokaz sa jasnim indikatorima za cjelokupnu integraciju. Za to je potrebno vizionarstvo i hrabro liderstvo i u Europskoj uniji i u zemljama članicama unije. Mi smo okruženi Europskom unijom i europsku integraciju svih naših zemalja više ništa ne može zaustaviti. To je put prema kojem jasno idemo. Potrebna nam je, između ostalog, i dopolnitelna politička volja sa strane Evropske unije, koja bi upotpunila konsenzualnu volju koju postoji u našim zemaljama. Na naše pitanje hoće li priznanje nezavisnosti Kosova ubrzati proces evropskih integracija dvije zemlje, Đurović je kazala da te odluke nisu direktno povezane. Ona je ipak rekla da istovremena odluka Crne Gore i Makedonije jeste povezana sa većinskim mišljenjem u Evropskoj uniji. Ti procese nisu direktno povezani, niti su jedni drugom uslovljeni, ali u širem kontekstu i jesu povezani i imaju uticaj. Makedonija i Crna Gora ja prizna realnosta koja što dolgo vreme postojaše na Balkanu. Kosovo i kosovske institucije se realnost koja što dolgo postoji na Balkanu i so koji što institucije nije već imame plodna sorabotka od tekot neizminative godine. Sami od čin da se pristepi kom priznavanja se razbira se vodeše od nacionalnih i od državnih interesi i na dvete zemlji i se razbira deka se nadevame дека заедно со Косово и со Република Србија наскоро ќе се најдеме повторно онаму каде што запревме, односно на јасниот пат кон европските интеграции. Из Подгорице за Глас Америке, Небојша Реджич.